prilikom želim prvo deci preškolske ustanove Čika Jova Zmaj, našim roditeljima i mom celom kolektivu da čestitam Novu godinu i Božićne praznike, da poželim mojim radnicima još što veći broj dece u grupama, da su nam deca živa i zdrava i vesela i raspoložena i da provode lepe i uspešne i srećne dane u našim vaspitnim grupama i svim građanima Pirota sve najbolje u novoj godini, puno zdravlja i sreće i lepih dana u toku godine.